Grant Učinak je projekat koji sprovodi Ministarstvo administracije lokalne samouprave uz pomoć Ministarstva financija i Švajcarske agencije za razvoj. Pravo da konkurišu za grantove imaju sve opštine na Kosovu, a za period od 2018. do 2021. godine izdvojeno je 9 miliona evra. Ukoliko žele da dobiju dodatna finansijska sredstva, opštine će morati da na godišnjem nivou ispune određene uslove, a tri osnovna su potpisan sporazum o učešću sa ministarstvom i donatorima, pozitivno mišljenje revizora, te da 75% budžeta potroše na kapitalne investicije. Projekat ima za cilj da se opštine na neki način ne nateraju, nego da im se da mogućnost da rade mnogo bolje, da njihova transparentnost u radu bude na mnogo većem nivou i da u krajnjem slučaju pravu korist od toga imaju sami građani. U pitanju je dodela grantova, ti grantovi su samo za kapitalne investicije, za 2016. u 2017. godinu je završen dodela tih grantova, imali ste pre u tabeli, mogli ste da vidite koliko je opština dobilo i sada se rade procjena pokazatelja, ima ih na osnovu nekih 27 pokazatelja, radi se odabir opštine koje mogu da dobije te grantove, radi se za 2018., 2019. i 2020. godinu. Gradonačelnik Gračanice Srđan Popović smatra da se ovakvim projektima podstiče rad lokalnih samouprava. Mi smo već od prvog dana, odnosno od prvog dana kad sam preuzeo mandat, mi smo u komunikaciji sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu i sa Švajcarskom ambasadom oko ovih grantova, odnosno ovog projekta. Ono što ja mogu da kažem je da će se opština Gračanica truditi da poboljša svoje performanse i nadamo se dobrom učinku i pomoći kako Ministarstvo za lokalnu administraciju, tako i ambasade Švajcarske. Ambasador Švajcarske na Kosovu Jan Hubert Lebet podsjetio je da Kosovo i Švajcarska ove godine obeležavaju 10 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa i 20 godina razvojne saradnje. Dodao je da je u prethodnom periodu Švajcarska ambasada imala veoma uspešne projekte sa Ministarstvom administracije lokalne samouprave i Ministarstvom financija. Govorili smo se sa vladom da izdvojimo 9 miliona evra za fond iz kojeg će sredstva biti dodeljena opštinama sa najvišim uspehom na osnovu liste definisanih kriterijuma. Kvalifikovane opštine će imati tu slobodu da iskoriste ta sredstva prema njihovim investicionim potrebama, bez mnogo uplitanja donatora ili vlade. Sredstva koje opštine budu dobile u okviru ovog projekta moći će da se koriste samo za kapitalne investicije. Pravo da konkuriše ima svih 38 lokalnih samouprava na Kosovu.